Posle ostalih tehnika došli smo i do prve kate. Jedan aplauz za mališane polaznike četvrte grupe. Za njima Arta Damović, državni prvak. Thank you.
A sada će nam se predstaviti prva ekipa kadeta juniora, takmičara prekaljenih, iskusnih, već dokazanih na borilištima širom države i inostranstva. Aleksandar Prljičević, treći na sedmičkom prvenstvu Srbije. Miloš Marjanović, šampion teške kategorije. Marta Danović, šampionka Srbije. Danilo Zekulović, bronzani sa balkanskog prvenstva. Naravno, hrabri Miloš Dastić, Nikola Rošević, Ivan Jovanović, Jovana Savić, šampionka države, Marin Rosavljević, takmičari, Sandra Jovanović. To je prava budućnost. Apsolutno smo sigurni da će Miša Stepanović, Milan Perić, Vladimir Mitić, Arsenije Tanić, imati dostojne naslednike u ovim mladićima i devojkama. Hvala momcima i devojkama, njih sutra čeka nastup na selekcijnom turniru. Dozvolite mi da vam predstavim požarevačke princeze. Prelepe balerine baletskog studija Amadeus, vođene iskusnim koreografom i pedagogom, gospođom Majom Skjederović-Borić. Thank you.